Volonteri iz udruženja Motus Adolescenti prikupili su i podijelili hranu korisnicima doma za starije osobe u istočnom Sarajevu, a u tome im je pomogla i američka ambasadorica u našoj zemlji, Maureen Elizabeth Cormack. Ambasadorica je najavila i početak projekta u kojem će za godinu dana učestvovati 20.000 volontera iz cijele Bosne i Hercegovine, a koji će poboljšati stanje najprije u lokalnim zajednicama pa i u Bosni i Hercegovini. Bez obzira na razliku u godinama i na užurbani tempo života, mladi su našli vremena da pomognu starijim osobama smještenim u domu za starija lica u istočnom Sarajevu, poručili su iz udruženja Motus Adolescenti. Kako ste? Dobar dan. Kako se vi zovete? Olga. Iza nas je zaista veliki broj aktivnosti, veliki broj projekata. Neki od njih smo radili u saradnji sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država i danas smo ih pozvali upravo na ovu aktivnost gdje smo htjeli da našim dobrovoljnim radom i našim volonterskim angažmanom pokažemo ovim starim ljudima da nisu zaboravljeni, da zapravo želimo da saznamo mnoge stvari od njih. Hvala im za ono što rade, jer time stavljaju fokus na najvažniji aspekt demokracije, ulogu civilnog društva, kada ljudi brinu jedni o drugima i pomažu jedni drugima u cilju ostvarenja zajedničkog dobra. U akciji je učestvovalo nekoliko udruženja, a volonterske akcije daju dobar poticaj integraciji zajednica i države, poručila je ambasadorica. Danas je ovdje 25 volontera iz Civitasa iz Sarajeva, zatim iz mreže nevladnih organizacija iz Republike Srpske, te udruženja mladih Motus Adolescenti, a pridružili su nam se i učesnici programa Američke ambasade, program mladih volontera. Zbog toga sam danas ponosna što mogu najaviti početak jednogodišnje kampanje programa Izazov, kojim se poziva 20.000 volontera da se angažuju u projektima rada u zajednici širom Bosne i Hercegovine. Projekt je jako dobro počeo. Do sada se odazvalo preko 500 volontera iz cijele Bosne i Hercegovine, naglašava Cormack. U Tuzli studenti vode aktivnosti čišćenja kampusa, a u Banja Luci omladinsko pozorište organizira besplatne predstave u gradovima širom zemlje. U Zenici volonteri daju besplatne pravne savjete ugroženim građanima i povratnicima. Zainteresovane grupe volontera svoje projekte mogu prijaviti na Facebook stranici Američke ambasade. Budućnost Bosne i Hercegovine u mnogome zavisi od onoga što rade obični građani da bi promovisali ciljeve koji nadilaze etničku pripadnost i vjerska uvjerenja, poručila je ambasadorica.